U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj izvršeno je testiranje 210 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 38 osoba. Prema mjestu prebivališta 18 osoba je iz Banja Luke, 4 iz Bijeljine, po 3 iz Prnjavora i Čelinca, po 2 iz Prijedora, Trebinja i Foče i po 1 iz Gacka, Kozarske Dubice, Kotor Varoša i Novog Goražda. U posljednja 24 časa prijavljen je i jedan smrtni slučaj kod kojeg je potvrđeno prisustvo virusa, a radi se o muškarcu starije životne dobi iz Rudog. Do sada je u Srpskoj potvrđeno 7.764 slučaja virusa korona, a preminula su ukupno 262 lica kod kojih je potvrđen test na novi virus. Od novog virusa korona do sada se oporavilo ukupno 4.804 osobe, a testirano je ukupno 67.542 osobe. Ukupan broj hospitalizovanih u Srpskoj je 201, u Univerzitetskom kliničkom centru Srpske 59, a u opštim bolnicama 142 pacijenta. Na respiratoru je ukupno 17 pacijenata, od čega UKC u Srpske 16, a u Univerzitetskoj bolnici Foča 1 pacijent. Pod zdravstvenim nadzorom trenutno je 2745 osoba. Kada je riječ o dostupnosti vakcine protiv koronavirusa, Alen Šeranić, ministar zdravlja i socijalne zaštite Srpske, kaže da sve ono što se generalno prati u svjetskoj javnosti vezano je i za Republiku Srpsku. Vakcina se nalazi u trećoj fazi kliničkih studija koje predstavljaju fazu ispitivanja vakcine na mnogo većem broju stanovnika. Nakon toga se dobijaju certifikati o kvalitetu i bezbjednosti same vakcine. Nijedna vakcina neće biti puštena u upotrebu dok se ne dobije adekvatan certifikat po tom pitanju. To je stav Svjetske zdravstvene organizacije i mi pratimo šta se na ovom polju dešava. Šeranić je dodao kako će naredne sedmice imati sastanak sa kolegama iz Svjetske zdravstvene organizacije koji dolaze iz Kopenhagena, a jedna od tema će svakako da bude dostupnost vakcine. Kada je riječ o Federaciji BiH, u protekla 24 časa Zavodu za javno zdravstvo prijavljen je 831 uzorak, od kojih je 84 pozitivno na virus korona. Zavodu su prijavljena 3 nova smrtna slučaja. Preminuli su muškarac i žena iz Sarajeva te žena iz Novog Travnika. Sa današnjim danom ukupan broj smrtnih slučajeva na području Federacije je 374, a trenutno je aktivno 3479 slučajeva pozitivnih na virus korona.